Krečani okupljeni u udruženju Kreka održavaju bliskost druženjima. Od 1997. godine pokušavali su aktivirati nekadašnji društveni dom Partizan, ali su tek nedavno dobili institucionalnu podršku. Za izgradnju doma grad Tuzla je izdvojio oko 450.000 maraka. Sudjelovala je i vlada Sarajevskog kantona sa 85.000 za vanjsko uređenje. Ovih dana je Partizan otvoren za upotrebu, vraćen je lokalnoj zajednici da se znaješ koristi na različite načine, sportske, kulturne i sve ostale za udruženja, znači građane i mislim, sve ljude koji žele ovdje da se okupljaju i da se znači bave svojim organizirano aktivnostima u interesu znači grada i ove ovdje lokalne zajednice posebno. Krenut će se u tom smjeru da i oni najmlađi podmladak i imaju i stoni tenis i gimnastiku i neke muzičke sekcije, a ono što je veoma važno za ovu sredinu i za ovaj kraj jeste da su dobili svoje prostorije, mjesnu zajednicu, da će imati ambulantu i vjerovatno kako vrijeme bude odmicalo, događat će se tu još puno toga i nadamo se da će ovo zaživjeti u pravom smislu. Predstavnici Udruženja građana Kreka dodijelili su zahvalnice zaslužnima za obnovu društvenog doma Partizan. Zahvalnice su dobili predstavnici grada Tuzle, kantona Sarajevo, nekoliko pojedinaca i medija, među kojima je i radiotelevizija Tuzlanskog kantona. Izgradnjom doma Krečanima je omogućeno da nastave sa svojim aktivnostima i tradiciju prenose na mlađe stanovnike Tuzlanske mjesne zajednice Kreka.